Pjesma kojom se svijet poziva da prati zimske olimpijske igre, dok se olimpijska baklja nosi ulicama Pekinga. Kina je obećala siguran veličanstven globalni događaj, ali neće joj biti nimalo lako ispuniti to obećanje. Zbog širenja koronavirusa u zemlji i rekordnih brojki u svijetu, kineska strategija nulte stope COVID-a našla se na ispitu. Takmičare dočekuje osoblje u zaštitnim odijelima i podvrgavaju ih rigoroznom testiranju i prije i tokom igara. Oni za koje se pokaže da su pozitivni odmah idu u karantin i mogli bi propustiti takmičenja. U ovom trenutku veliki broj sportista je pozitivan. To je zastrašujuće jer smo svi u ovo uložili 4 godine od prijethodnih igara. Johnny Gustafsonu trebale su 24 godine da dođe ovamo. Sve to moglo bi nestati u 7 dana. A to bi bila prava tragedija. To je nešto što nam je bez prestanka na umu i zaista je stresno. Javne prodaje karata za takmičenja u Kini nema. Gledaoci će pojedinačno birati vlasti. Ovo će biti druge olimpijske igre tokom pandemije koronavirusa, ali ovdje su mjere mnogo oštrije nego na igrama u Tokiju. Učesnici su izolovani u zaštićenim takmičarskim zonama. 3 saobraćajne trake ispod nas samo su za službena vozila igara, a lokalnom stanovništvu rečeno je da se drži dalje, čak i u slučaju nesreće ili kvara. Zbog striktnih mjera, atmosfera je drugačija nego na jednim igrama do sad, ali poruka Pekinga je jasna. Neće biti velikih masa, neće biti navale turista, tipične za ovakve događaje. Pekingu je cilj svijetu pokazati da je u stanju iznijeti nešto ovakvo bez obzira na to u koliko se teškoj situaciji našao. Poteškoće uključuju kritike zbog kršenja ljudskih prava i diplomatski bojkot SAD-a, Kanade, Britanije i Australije. Kineski zvaničnici optužbe odbacuju kao obični populizam. Međutim, analitičari kažu da kineski predsjednik želi izbjeći daljnju neugodnost tokom samog događaja. Ako se igre ne budu odvijele kako očekuje, bit će to za njega pravi šamar. Ni u kojem smislu to ne bi bio fatalan udarac, ali bi bio velika sramota za Xi Jinpinga. Kineski aktivisti koji žive u Pekingu kažu da ih vlasti posjećuju i upozoravaju da se ne oglašavaju tokom igara. Iz Moka kažu da u takmičarskim zonama sportisti mogu izražavati svoje stavove izvan samih takmičenja i ceremonija. Ali organizatori poručuju da svakoga ko prekrši kineske zakone ponašanjem ili izjavama koji su u suprotnosti s olimpijskim duhom čeka sigurna kazna.